U ovih 6 mjeseci smo pretrčali preko 720 km, 60 sati treninga snage. Atmosfera na startu je bila fenomenalna. Uspio sam otrčati ispod 4 sata kako sam se i nadao. Još tih prvih 3 milje sam se nekako držao jer je samo moja skupina 6000 ljudi krenula u jednom valu, ali onda kad smo se spojili sa još dvije skupine u jednu masu od 20000 ljudi pa još počeli stizati ostale, to je jednostavno bilo previše i jednostavno te ponese. U stazu je atmosfera neopisiva, da tako kažem. Od toga da je na svakom kilometru, na svakoj milji su okretne stanice, na svakom kilometru je nekakav band, nekakav DJ. Ljudi su cijelim putem uz stazu navijaju. To je jedna ogromna masa ljudi, po nekakvoj moje slobodnoj procjeni, ja bih rekao bliže 600-700 tisuća ljudi, dosta trkača, povede svoje navijače, pa su tako i moji navijači bili na tri mjesta kako sam ja prolazio, tako su oni pratili stazu. Sve bi to bilo puno teže bez svih tih sponzora koji su me pratili u svakom koraku. Od tri puta tjedno treninga trčaone, dva puta tjedno u bio treningu, Samsungov sat gdje sam pratio sve treninge, Hidra koju sam pio na svim tim pripremama i koji sam nosio sa sobom i u New York, da ne preskočim slučajno i Almageo, njihove dodatke prehrani koje sam konzumirao, ali i tam i ove ljepokovite naljepke koje sam koristio kad sam osjetio nekakve upale. Sokoni me tu podupro sa tenisicama i ostalom trkačkom opremom i u tim tenisicama sam istrčao preko 700 km do sada. Stvarno su mi potpora u svakom koraku, da tako kažem. Što se tiče savjeta za nekog budućeg trkača, bilo početnika kojem će to biti prvi maraton ili nekog iskusnog kojem će to biti, ne znam, nijakoji maraton u nizu, svakako je da se ne opterećuje rezultatom, nego uživa u cijeloj toj atmosferi, u cijelom tom događaju koji je i za njujorške prilike velik događaj. Od svih priprema par dana ranije, pa cijeli niz događanja koji se odvija tjedan dana kasnije.